Kao derbi mečevi nokaut faze izdvajaju se dueli francuskog i engleskog predstavnika Paris Saint-Germain i Chelsea, kao i englesko-španski obračun Manchester City i Barcelona. Prvi mečevi osmine finala su na programu 17., 18., 24. i 25. februara, dok su revanš utakmice 10., 11., 17. i 18. marta. Pobjednici grupa su Atletico Madrid, Real Madrid, Monaco, Borussia Dortmund, Bayern, Barcelona, Chelsea i Porto. Drugoplasirane ekipe su Juventus, Basel, Bayern, Arsenal, Manchester City, Paris Saint-Germain, Schalke i Shakhtar. Ekipe koje su grupu završile na prvoj poziciji gostovaće u prvim mečevima osmine finala, dok se finale Lige šampiona igra na Olimpijskom stadionu u Berlinu 6. juna.